Cijenjene sestre i majke, noćas je noć bedra. Šta to znači noć bedra? Sutra je dan pobjede na bedru, a noćas je noć bedra. Prije 1400 godina, dvije godine odmah poslije hidžre, mušrici su krenuli da unište muslimane, da ih nema više na ovom dunjaluku, i Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je u noćašnjoj noći sazvao šuru, odnosno vijeće muslimana, da se dogovore u vezi taktike, vojne taktike, kako i gdje će se boriti. I onda je Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, prije svega se on prvo obratio muslimanima i rekao da je sutra odlučujući boj i da treba pokazati junaštvo, treba pokazati šta su muslimani. Da muslimani ne masakriraju, da muslimani ne imaju milosti čak i kad ubijaju. Znači da je islam došao da stvori razliku između širka i nevjerstva, da je to bitka između istine i laži. A onda je Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem slušao savjete ashaba. Jedan od najiskusnijih ratnika je bio Hazreti Hamza, kojem je data komanda nad strijelcima i nad vojskom. Hamza znači lav. I naš Hazreti Hamza je bio pustinski lav. I onda je Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem tražio mišljenja. Međutim, ensarije, samo su muhađiri u prvom planu pričali, ensarije su šutjele, dževade šuti i ti. Ensarije su šutjele i onda u tom trenutku Muaz ibn Džebel je ustao i rekao: o Božji poslaniče, vidim da tražiš od nas i naše mišljenje. Pa je rekao: tako mi Allaha, kreni gdje god kreneš, mi ćemo te pratiti. Ako budeš krenuo preko mora, i tamo ćemo te pratiti. A drugi od ensarija je ustao i rekao: o Božji poslaniče, mi nismo kao Jevreji, koji su, kad su trebali da se bore protiv faraona, rekli Musau: idi ti i tvoj gospodar i borite se, pa kad pobjedite, mi ćemo doći. Allah Dželešanuhu nije odabrao ovu bitku bez razloga da bude u Ramazanu. Kod Allaha se ništa ne dešava slučajno. Čak i na ovom svijetu to se samo nama čini da se dešavaju slučajnosti. Sve je to odredba od Allaha Dželešanuhu. Ali Allah Dželešanuhu, kada je vidio iskrenu vjeru muslimana, kada je vidio spremnost njihovu da poginu za Allahovu istinu, i kada je čuo dovu Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, koji je dovio Allahu i govorio u svojoj dovi: o moj gospodaru, podari nam pobjedu, jer ako ova skupina nestane sa lica zemlje, nećete imat ko obožavat, nećete imat ko veličat. Čak i djeca su se borila za šehadet. Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je htio da zaštiti djecu od bitke na Bedru. Međutim, djeca su se krila da dođu i da poginu kao šehidi. Sa'd ibn Vekas, mlađi brat od Sa'da ibn Vekasa, se krio, a njegov brat ga pita: što se kriješ? Kaže: krijem se od Božijeg poslanika da me ne vidi, da me ne vrati kući. A onda je Božji poslanik ga vidio, a on je rekao: Božji poslaniče, dozvoli mi, ja sam dobar strijelac,
da učestvujem u bici i Božji poslanik mu sallallahu alejhi ve sellem mu je dozvolio. Druga dva dječaka su došla kod Božijeg poslanika Muhameda sallallahu alejhi ve sellem, pa je Božji poslanik htio opet da ih vrati. A ovaj kaže, evo pitaj mojeg oca kako ja dobro gađam strijelom. I njemu dozvoli Božji poslanik, a ovaj drugi kaže, Božji poslaniče, ja sam jači od njega. Evo da se pourvemo, pa ako ga pobjedim, pusti me u boj. Toliko su djeca žudila da poginu kao šehidi. Ova bitka ima veoma značajan istorijski doprinos za islam i za muslimane. Međutim, ima puno veću duhovnu dimenziju. Puno je veće spiritualno u ovoj bitci nego čak i ta istorijska prva pobjeda muslimana. Zbog čega? Zato što je ovo bitka između vjere i nevjere, između monoteizma i višeboštva. Zato što Allah dželešanuhu u ovoj noći je primio dovu Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i njegovih ashaba i podario pomoć sa neba, pomoć meleka, vojsku meleka je podario muslimanima. Zamislite brojku za jednog normalnog čovjeka, 1200 naspram 300. Znači, na jednoj strani je 1200 dobro naoružanih mušrika koje prate njihove žene, udaraju u gočeve, hrabre ih. A na drugoj strani je 300 muslimana, 314 muslimana koji nisu dobro naoružani, koji su postili taj dan, ali spremni u ime Allaha da daju svoje živote. Zamislite kada imate 4 protivnika, 4 čovjeka dođu na jednog čovjeka. Boga mi, svaki od nas kada vidi četvoricu, uplašio bi se i krenuo da bježi. Međutim, u tom trenutku Allah dželešanuhu je dao da muslimani nijedan korak ne ustupnu nazad. Čak ova bitka je prepoznatljiva po tome što u ovoj bitci nije bilo bitka između neznanaca, da je došao Švabo iz Njemačke pa došao tamo u Bosnu, ili Srbi i Srbije koje mi ne znamo da su došli da kolju Bošnjake. Nego babo na sina, sin na oca, brat na brata, dajđa, amidža, svi su izmiješani, a svi jedni protiv drugog. Zamislite Ebu Ubejdu koji je svojim mačem ubio svoga oca. Zamislite čovjeka koji je ubio svoga oca samo zbog toga što je bio mušrik. Zamislite poslije te bitke šta se dešava. Zarobljeno je preko 40 mušrika. Nema osvete, iako su oni protjerali Muhameda sallallahu alejhi ve sellem i muslimane. Nego šta kaže Božji poslanik? Svaki bogati će se otkupiti sa bogatstvom. A svaki onaj koji nema para, opismenit će muslimane. Opismenit će muslimane. Znači, toliko je bio pismenost važna i nauka za muslimane da to nije moglo da se plati. Jedan od mušrika koji je učestvovao u ovoj borbi, čiji je sin bio zarobljen, poslije bitke je došao i tamo kod Kabe počeo da se jada svojim neuzubila bogovima i žalio zato što mu je sin u ropstvu kod Muhameda sallallahu alejhi ve sellem. A onda jedan od mušrika čiji je babo tamo i brat poginuli, slušao je njegove kletve i njegova naricanja, pa je došao i rekao, jer je ovaj spomenuo, kaže, da nemam dug, da nemam porodicu, ja bi otišao da ubijem Muhameda. A sin mi je tamo, kaže, niko ne bi ništa posumljio. A ovaj kaže, tako mi Boga, ja ću ti tvoju porodicu paziti kao moju, vratit ću tvoje dugove, kaže, samo idi, ubij Muhameda. I to je bio razgovor između samo njih dvojice.
Niko više nije čuo. I ovaj čovjek je umočio, ovaj mušrik je umočio sablju u otrov i krenuo put Božijeg poslanika, krenuo put Medine i tamo kad je došao ispred džamije, čim ga je vidio Hazreti Omer, Hazreti Omer poznat po svojoj žestini, odmah kaže evo ga čafir, da ga ubijemo. Kaže Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, pusti ga. A onda finta ovog čovjeka, zbog čega si došao? Kaže, moj sin je u zarobljeništvu kod vas. Ja želim da otkupim svoga sina. A pita ga Muhammed sallallahu alejhi ve sellem opet, jesi li samo zbog toga ili zbog nečeg drugog? Kaže, samo zbog toga. A kaže mu Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, kaže, zar nisi juče, koliko juče sedio u haremu Kabe i pričao sa tim i sa tim o svojoj porodici, o svojim dugovima i o svojoj osveti i zakleo si se da ćeš me doći i ubiti me. A onda ovaj čovjek baci svoju sablju i kaže ašhedu an la ilaha illa Allah wa ašhedu anna Muhammeden abduhu wa rasuluhu. Kaže, to smo znali samo nas dvojica, a on je u Medini, a ja sam došao. Kaže, to te Džebrajl obavijestio. Zamislite da ljudi koji su došli da ubiju Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem prelaze na islam. Bošnjaci su značajno vezani za Bedr. Zato što smo mi u našoj Bosni uvijek imali bitke poput Bedra. Zamislite kad su Austro-Ugari osvajali Bosnu i Hercegovinu, koja je aneksijom pripala Austro-Ugarskoj, tad je pljevaljski muftija Šemsi Kadić došao sa sandžaklijama, sa ljutim arnautima, Albancima, organizovao otpor i dva put pobijedio carsku vojsku. Zamislite, Turci su nas ostavili bez oružja, Stambul nas je predao na Berlinskom kongresu, a naši Bošnjani i dobri su se suprotstavili. Zamislite da u Sarajevu tad, kad je ulazila ta carska vojska, da su sa carske džamije, sa careve džamije, u toj džamiji su bile muslimanske djevojke koje su imale puške. 15 muslimanskih djevojaka se tu zaključalo i pucalo na austro-ugarske vojnike. Zamislite opsadu Sarajeva, koje je čitavo, opsadu Goražda, svih naših bošnjačkih gradova. Znači, u svakom ratu mi smo imali Bedr u Bosni. Zato ona jedna naša kasida kaže, Bosna to je Bedr Islama. Mi smo uvijek bili taj Bedr, ta granica sa zapadom. I uvijek smo mi prvi ispaštali. I zbog toga moramo, braćo, sjećati se Bedra. Moramo se sjećati Bedra. Moramo uzeti pouke Bedra. Jer Allah Dželešanuhu pomaže samo iskrenima. Allah Dželešanuhu pomaže samo onima koji nemaju širka u svojim srcima. Allah Dželešanuhu pomaže samo onima koji u ime Allaha idu u rat. Kada su se vratili iz bitke na Bedru, ovo je jedan jako poučan hadis, ashabi su nabrajali šehide i nabrojili su jednog čovjeka za kojeg Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem je rekao, taj čovjek nije šehid. A onda su ga ashabi pogledali, kako nije šehid, poginuo u bitci na Bedru, a nije šehid. Svi su ostali šehidi, on nije. Kad jedan od ashaba dođe kod Božijeg poslanika i kaže, o Božji poslaniće, ja sam vidio tog čovjeka kad je dopao rana, borio se kao lav, međutim kad je dopao rana, uzeo je svoj mač i sebi zabio, izvršio samoubistvo. Znači, čovjek nije se borio u ime Allaha, borio se u ime slave, u ime nečeg drugog. Allah Dželešanu u Kur'anu Kerimu kaže kul inna salati wa nusuki wa mahyaya wa mamati lillahi rabbil alamin. Život moj i smrt moja i ibadeti moji
su u ime Allaha, gospodara svih svjetova. I to svakom muslimanu treba da je uvijek na pameti. Da sve što radi, radi u ime Allaha. Da dolazi u džamiju radi Allaha. Da ako uradi, dobro uradi u ime Allaha. Ako pomaže svoje roditelje, da ih pomaže u ime Allaha. Mada Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem isto tako kaže: ko nema stida, neka radi šta god hoće. Ko nema stida, nema ni imana. Ali kakvog stida? Moramo imati stida prema Allahu prvo, pa onda prema svima ostalim. Moramo voljeti Allaha kao što su ga voljeli poslanik i ashabi. Moramo biti predani ovoj vjeri, iako je teško držati ovu vjeru. Znate, lijepo je biti u Sarajevu, lijepo je biti u Sandžaku, lijepo je biti u Istanbulu, lijepo je biti u haremu Mekke, lijepo je biti u blizini mezara Božijeg poslanika Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem. Lijepo je biti u Kudsu. Lijepo je i ovdje u ovoj našoj džamii, ali je malo teže. Ali molim uzvišenog Allaha dželešanu da zbog te težine koju mi ovdje osjećamo, da nas nagradi još više. Molimo uzvišenog Allaha dželešanuhu da našu djecu uputi na pravi put i molimo uzvišenog Allaha dželešanuhu da se naša djeca ne izgube u ovoj tuđini, u ovom ahiri zemanu. Jer vjerujte, i u Bosni je teško. Ali u Bosni ona cura koja nosi minić, eto, u 90% slučajeva, 99% naće Bošnjaka, naće muslimana. Ali ovdje, Boga mi, naće Španjola. Naće nekog drugog. Ali onda je kasno. Onda je kasno da pitate šta je ovo, efendija, može li se kako pomoći. Kada dijete počne da se drogira, eto, kad počne pušiti marihuanu, onda je nekako, možda se liječi. Međutim, kad počne da šmrče i kad počne da se špica, onda je teško. Onda treba ovaj. Onda treba proći čitav džehennem da izvadiš svoje dijete. Zbog toga, ovo je naša džamija, džamija za sve nas, džamija koju treba naša djeca da naslijede. Kao što su Bedr, kao što su sve naslijedili muslimani generacije, kao što smo mi naslijedili Bedr od Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem, tako i ovu džamiju treba da naslijede mlađe generacije. Jer vjera ostaje na mlađima. Na mlađima svijet ostaje, kako se u toj našoj bošnjačkoj tradiciji kaže. Ja molim uzvišenog Allaha dželešanuhu da za sve naše probleme uzmemo primjer Muhammeda sallallahu alejhi ve sellem i da pravimo šure. Da se svačije mišljenje poštuje. Od onog najstarijeg do onog najmlađeg. Jer je Božji poslanik Muhammed sallallahu alejhi ve sellem, iako je bio Božji poslanik, volio da sluša savjete, posticao ljude da razmišljaju i da daju primjere. Vi se, svi muslimani, dobro znaju bitku na Hendeku. To je prva bitka kada su muslimani iskopali Hendek rov. A čiji je to prijedlog? To je prijedlog Selmana el Farisija, koji je bio Perzijanac. Arapi nikad dotad nisu ratovali sa rovovima, nisu ukopavali rovove. A onda, kad su bili sa svih strana opkoljeni, sa jedne strane mušrici, sa druge strane pleme Benu Kurejza i drugo pleme koje je izdalo i prekršilo ugovor sa muslimanima, šta, treba se braniti sa svih strana. A onda Božji poslanik traži šuru i Selman el Farisi predlaže da se iskopa taj veliki hendek, taj veliki rov. I zbog toga mi moramo uzeti, nije samo pričat hadise i stalo ih spominjat hadis, rekao Muhammed a.s., nego te svoje hadise moramo primijeniti u praksi. I u svojoj kući kad nešto radimo, moramo napraviti šuru sa svojom ženom, sa svojom djecom i donijeti jedno racionalno rješenje. Danas su svi pametni. Danas svakog treba pitati. Možda naša djeca više znaju nego čak i mi. Zbog čega? Zato što više tamo idu po internetu. Više, ovaj, školovana su u ovom sistemu.
A mi smo oni old fashion, došli sa onim našim bošnjačkim odozdo i mislimo sve znamo. Međutim, ne znamo. Moramo učiti i moramo naučiti. Jer, zamislite islamske učenjake, Ibn Sina, bio doktor medicine, hirurg, bio filozof, bio hafiz Kur'ana, bio hafiz hadisa, Arabi, El-Bruni, svi oni su bili u svačemu dobri, u matematici, u medicini, u vjeri, El-Gazali. A zbog čega su to uspjeli? Zato što su voljeli Allaha i voljeli ovu vjeru. I svako kad nešto voli, onda nema prepreka. Za onog momka koji voli neku curu, on bilo koliko da je onaj plot visok ograda, on je preskoči. Tako i svaki čovjek koji voli Allaha i voli učiti u ime Allaha, nema pregrada za njega. Isto kao što za muslimane nije bilo u ovoj bitci nikakvog straha, nikakve bojaznosti. Isto tako za one koji vole Allaha nema prepreka. I zbog toga moramo nadograditi sami sebe. Vi vidite ovdje Amerikanci, oni malo, ima 65-70 godina, oni upisuju raznorazne kurseve. Te uči arapski, te uči turski, te uči neki drugi jezik. Bavi se izučavanjem. Zbog čega? A mi, a nema ja vremena, ja sam star za to. Imamo mi vremena. Možeš dok se voziš slušat ders, možeš dok se voziš u autu slušat Kur'an i učit, možeš u svom slobodnom vremenu umjesto cece i ne znam koga čega slušat i pamtit. Svako od nas kada čuje neku pjesmu 5 puta, odmah može da ponovi refren. Tako i svaki od nas kada čuje jednu malu suru, onih zadnjih 10 sura, može ih zapamtiti. I može svako od nas naučiti da klanja. Jer nema opravdanja. Zamislite, šejtan je zbog jedne sećde proklet, la'netullahi alejh, istjeran iz dženeta i proklet sve do sudnjeg dana. A ti, moj brate i moja sestro, koliko seđdi nisi učinila u svom životu. A šeitan samo jednu nije. I to ne Allahu, nego Ademu alejselamu. A mi koliko seđdi preskočimo. Zbog čega? Nemamo vremena, ne nađemo vremena. Za sve drugo nađemo, ali ne za Allaha i za ovu vjeru. Ja molim uzvišenog Allaha Dželešanu da nam podari beričet u našem vremenu, u našim porodicama, u našim poslovima i u našim parama. Jer bez bereketa nama sreće nigdje na ovom dunjaluku nema. Ja molim uzvišenog Allaha Dželešanu da i naše šehide Srebrnice, naše šehide Bosne, koji su stotinama godina ginuli u ime Allaha, pridruži zajedno sa šehidima Bedra, šehidima Uhuda, šehidima Tebuka i svih ostalih muslimanskih bitki u koje su muslimani ginuli u ime Allaha sa šehadetom na usnama, šehadetom u svojim srcima i šehadetom u svojim djelima. I molim uzvišenog Allaha Dželešanuhu da šefaatom, prije svega Allahovim rahmetom, a onda šefaatom Muhammeda alejhi selama i šefaatom naših šehida, a mi ih alhamdulillah imamo dosta, uđemo u dženet i budemo u društvu poslanika, šehida i učenih i dobrih ljudi. Amin ja rabbil alamin. Ridan lillahi ta'ala al-Fatiha za sve naše šehide.